Ne znam da li ste vidjeli vijest koju prenose Oskarovi portali, ali oni svi prenose jedan isti tekst i pišu kako je Novak Đoković kažnjen zbog bespravne gradnje. Ali u svim tekstovima koje sam ja pregledao o tome, oni pišu kako je Novak Đoković uplatio 5000 evra zbog promjena načinjenih na svom domu. I tu navode da su ti radovi sporni, oni ih nazivaju sporni, ustanovljeni 27. januara 2023. godine. Sad tu navode neki portal Marbelja 24. I meni ovdje ništa nije jasno. Oni pišu i kako je Novak Đoković buntovnik na teniskom terenu, ali i kada treba da izvrši obaveze u gradu u kome je njegova rezidencija. I sad tu ponovo pominju nešto iz februara 2024. To je prije godinu dana, a ovo prvo je prije 2 godine. U stvari možda čak da je to jedan te isti, pa ne znam, nije kazna, već Novakovo prepravka. Ništa mi nije jasno. U stvari možda mi jeste jasno ako idem ovom logikom. Narod je uz Đokovića, Đoković je uz studente. Pa sad oni pišu ovakve tekstove da bi mu možda prenijeli poruku da ne nosi onu duksericu koju nosi. Možda ovaj tekst i prenose da bi Novaku poslali poruku, a možda i da sakriju bruku koju je jučer doživio Tipsarević, kada mu je jedan od naših navijača negdje na nekom turniru prišao i šta mu je sve nagovorio se, mislim, ne mogu to ponavljati, valjda ste vidjeli taj video. Tipsarević nikad neće biti Đoković, a Đoković je uz studente, a mi smo svi uz Đokovića.